Dobro veče, gledate Dnevnik. Ovo su vijesti dana. Dalida Burzić privremeno suspendovana sa pozicije sutkinje Suda Bosne i Hercegovine, odlučila komisija VSTV-a. Umeđu vremenu, MUP kantona Sarajevo na saslušanja privodio policijske službenike zbog slučaja Memić. Izvanično, počela izborna kampanja u Bosni i Hercegovini. Cirkus Kolorado. Na ulicama slike i prilike. Obećanja krupna, a očekivanja građana mala. Sumnjam da će biti bolje. Njemački ambasador ipak dobio agreman. Dodik preglasan i ljut. Vrijeđao Schmidta, ali i kolege iz predsjedništva. Džaferović odgovorio. Licemjerna politika ili dvostruki aršini. Zoran Tegeltija na samitu Otvoreni Balkan u Beogradu dodvoravao se Vučiću. Koliko smo pisama napisali mi iz Bosne i Hercegovine, ja, ministar, tražeći da nam osigurate snabdjevanje osnovnih životnih namirnicama, da ne živimo. Hvala vam što ste nam to omogućili. Koncertom Mala moćna muzika Sarajevska filharmonija otvara novu koncertnu sezonu. Nakon pokrenute istrage, prvostepena disciplinska komisija Visokog sudskog i tužilačkog vijeća privremeno je suspendovala bivšu kantonalnu tužiteljicu Dalidu Burzić sa njene trenutne funkcije sutkinje Suda BiH. Komisija, odlučujući po zahtjevu Ureda disciplinskog tužioca VSTV-a, smatra da Burzić kao osumnjičena ugrožava kredibilitet institucije u kojoj radi. Umeđu vremenu, po nalogu tužilaštva Bosne i Hercegovine, MUP kantona Sarajevo privodio je više policijskih službenika na saslušanja koji se dovode u vezu sa slučajem Memić. Podsjećamo, državno tužilaštvo je ove sedmice pokrenulo istragu protiv bivše glavne tužiteljice kantona Sarajevo, Dalide Burzić. Na popisu su se našli i bivši komesar Vahid Ćosić, policajci Sakib Kremo, Nurija Mehić te saobraćajni vještak Ševal Kovačević. Tužilaštvo ih tereti za krivično djelo pomaganje počiniocu. Ovo je tek saslušanja. Drago mi je što kaže nakon 6,5 godina što smo i to dočekali, da odgovaraju, jer tužilaštvo Bosne i Hercegovine sad ide pravim smjerom. A evo, čuo sam upravo i da je suspendovana Dalida Burzić. Ja kažem, može ići kući da hekla. A ona nikada nije trebala ni biti sudinica Suda BiH. To je prošli VSTV učinio uslugu, a i prošli saziv VSTV-a je trebao da je kazni već disciplinski, ali to nisu učinili. Drago mi je što ide sve ovako, ja se nadam da ćemo uspjeti doći do kraja. Evo. Iako je prošlo puno vremena, ipak je ogromni korak. Počela je predizborna kampanja za opšte izbore. Širom Bosne i Hercegovine ulice su već prekrivene plakatima i predizbornim porukama. Slijedi mjesec političkih skupova, promocije programa i kandidata, ali i obećanja. I tako sve do 1. oktobra, kada će građani birati između 90 političkih stranaka, 17 nezavisnih kandidata i 38 koalicija. A birat će članove predsjedništva Bosne i Hercegovine, članove državnog i federalnog predstavničkog doma, predsjednika i dva potpredsjednika Republike Srpske, članove Narodne skupštine RS-a, skupštine 10 kantona u federaciji i skupštinu Brčko distrikt. Svanuo je 2. septembar. Sve za predizbornu kampanju je spremno. Političari ne gube ni čas, pa su ulice već od ranog jutra u predizbornom ruhu. Slike i prilike. Nasmješenih lica kroz Bosnu i Hercegovinu sa slatkorječivim sloganima obećavaju promjene. Bolje i sigurnije. Ali prije toga mjesec rezervisan samo za njih. Građani ipak ne očekuju mnogo. U bolje sutra već odavno ne vjeruju. Pesimistična sam, Bogam pravo da vam kažem. Sumnjam da će biti bolje. Jer kako je bilo, tako će i nastaviti. Mislim da će biti strašno. Već su nas počeli bombardovati predizbornom kampanjom. Sva se priča svodi u jednoj rečenci. Cirkus Kolorado. Prethodne predizborne kampanje pokazale su da granica nema, pa tako građani u danima koji slijede očekuju neočekivano. Više ih ništa, kažu, ne može iznenaditi. Ovo će biti najprljavija kampanja koja se desi u istoriji ove države. Ne očekujem nešto pošteno, jer ovi nacionalisti drma im se pod nogama. Mislim da nas se ne piše dobro, ne vidim ništa da će biti dobro. Mislim da će uvijek biti prljavija i prljavija zbog situacije u državi. Novac za glas, javna je tajna, često viđena u predizbornoj kampanji. Istraživanje OSCE-a pokazuje da je čak četvrtini građana Bosne i Hercegovine ponuđen novac da glasaju za određenu stranku, nekoliko maraka za 4 godine vlasti. Malo je za obraz, stvarno je malo za obraz.
nađu ljude kad su na dnu. I onda oni nemaju drugog izbora nego da urade to kako im oni nude. A mene ne more ni da ponudi, jer ja ne kupujem se. Za lopova neću za milion maraka da glasam. Za poštene ljude ću glasat džaba. Bitka za glas ovim ili onim sredstvima je počela. Cilj je samo jedan, osvojiti željeno mjesto. No kandidata je mnogo, a funkcija čak i u Bosni i Hercegovini nedovoljno za sve njih. Zato će borba biti žestoka i sve tako do oktobra, kada će na političkoj sceni, barem na jedan dan, zavladati tišina. A već prvog dana izborne kampanje Johan Sattler, šef delegacije Evropske unije u našoj zemlji, podsjetio je stranačke lidere da su 12. juna u Briselu dogovorili da će kampanju voditi pošteno, konstruktivno i bez retorike koja izaziva podjele i mržnje. On je na svom Twitter profilu napisao da očekuje da će se političari pridržavati dogovorenog. A poslao je Sattler poruku i BH građanima, jer rezultati zavise upravo od njih. Niska izlaznost nikome ne koristi. Većina u Bosni i Hercegovini želi evropsku budućnost. Glasanjem građani imaju priliku da oblikuju kako će izgledati naredne 4 godine. Pozivam BH građane da ne propuste ovu priliku. U međuvremenu, član Vijeća nacionalnih manjina Federacije Dervo Sejdić i predsjednik Jevrejske zajednice u Bosni i Hercegovini Jakob Finci sastali su se u zgradi OHR-a sa visokim predstavnikom Kristijanom Šmitom. Između ostalog, razgovarali su o izmjenama izbornog zakona Bosne i Hercegovine. Sejdić i Finci kažu da su stekli utisak da Šmit neće nametati nikakva rješenja prije izbora. Smatraju i da on ne želi dodatnu etničku podjelu, ali je posvećen deblokadi Federacije. I na kraju mandata nove trzavice u predsjedništvu Bosne i Hercegovine opet je tačka ključanja bio agreman novom njemačkom ambasadoru. Iako ishod glasanja opet bio isti, 2:1, sada je njemački ambasador ipak dobio agreman. To je, čini se, razljutilo Milorada Dodika jer, kako tvrdi, Njemačka vodi štetnu politiku u našoj zemlji, a visokog predstavnika treba proglasiti personom non grata. Da li će potegnuti za vitalnim entitetskim interesom, još nije odlučio, ali svoje kolege iz predsjedništva, posebno predsjedavajućeg Šefika Džaferovića, nije štedio. Riječi nije štedio ni sam Džaferović. Pozicije i stavovi u predsjedništvu BiH i dalje nepromijenjeni. Saglasnosti nije bilo ni na vanrednoj sjednici. Milorad Dodik je ponovo glasao protiv davanja agremana njemačkom ambasadoru Tomasu Fičenu, a ostali članovi protiv tačaka koje je predložio Dodik. Među njima je i ona da visoki predstavnik Kristijan Šmit bude proglašen personom non grata u BiH. Tvrdi, njemačka politika je usmjerena protiv Republike Srpske. Ovo što sada vidimo jeste jedna agilna politika Njemačka koja ide i usmjerena je protiv interesa same Republike Srpske. Sama rezolucija, dolazenje Šmita i ovo svega što sam ja rekao, apsolutno govori o njihovim lošim namjerama. Te loše namjere mi moramo da odbacimo. Mi ne smijemo da prihvatimo zato što su one ekonomski moćna i velika sila, da ne budemo ovdje politički potlačeni, uniženi i da nam se diktati dolaze sa strane. Ipak na sjednici je preglasan, ali u roku od 3 dana će donijeti odluku da li će pokrenuti mehanizam zaštite vitalnog nacionalnog interesa. Nakon sjednice nije manjkalo ni optužbi između Dodika i Šefika Džaferovića, kao ni uvreda. Dodikova odluka je nerazumna i štetna za sve, a najviše za entitet iz kojeg dolazi. Ovo je još jedan signal Evropskoj uniji da Dodik ne želi dijalog, već uporno izaziva tenzije i želi svima diktirati, pa čak i jednoj Njemačkoj. Danas je ponovo pokušao na dnevni red staviti neke tačke, kako bi tobože dokazao da predsjedništvo ne dopušta entitetu RS-u da se ekonomski razvija. Vrlo lako je dokazati da to nije istina. Dodaje Džaferović da svako na svijetu, pa i najveće sile, poštuju Njemačku, a da je jedino Dodik vrijeđa. A nakon Dodikove konferencije reakcija stiže i iz ambasade Njemačke. Savezna Republika Njemačka podržava ugovor iz Daytona, u kojem je utvrđeno i postojanje Republike Srpske. Njemačka sarađuje sa svojim lokalnim i međunarodnim partnerima za funkcionalnu Bosnu i Hercegovinu, u kojoj su svim njenim građanima sa svim njihovim posebnostima zagarantovana prava i koja ima budućnost u evropskoj familiji naroda i u Evropskoj uniji. Napominju da su Dodikove optužbe da Njemačka opredeljena protiv srpskog naroda neodržive i neutemeljene. Ipak, sve su prilike da će se o agremanu ambasadoru Tomasu Fičenu odlučivati u Narodnoj skupštini Republike Srpske. No, epilog te sjednice, ukoliko do nje i dođe, teško je prejudicirati, posebno što je dosadašnja praksa pokazala da je teško skupiti 54 ruke.
U Beogradu je održan samit inicijative Otvoreni Balkan u fokusu rada snabdijevanje hranom i energijom. Pokušat ćemo kao Zapadni Balkan tražiti pomoć od Evropske unije za kupovinu dijela energenata, poručuje ovo predsjednik Srbije Aleksandar Vučić, koji je predsjedavao samitom zajedno sa albanskim i premijerom Sjeverne Makedonije. U radu samita učestvovao je i predsjedavajući vijeća ministara naše zemlje, Zoran Tegeltija, iako Bosna i Hercegovina nije članica ove inicijative. Pokušavajući riješiti probleme energenata i snabdijevanja osnovnim životnim namirnicama, članice inicijative Otvoreni Balkan, Albanija, Sjeverna Makedonija i Srbija potpisale su sporazum o prehrambenoj sigurnosti. Sporazum o mehanizmima za obezbeđivanje nesmetanog snabdijevanja osnovnim životnim namirnicama unutar regiona Otvorenog Balkana. I to znači kada bilo koja od naših zemalja donese odluku o zabrani izvoza određenih namirnica, određenih prehrambenih proizvoda, to znači da se to neće odnositi, ukoliko takvu odluku donese Srbija, neće se odnositi na Severnu Makedoniju i na Albaniju i obrnuto. Tu smo da pomažemo jedni drugima, budući da nam se približava teška zima, poručio je Vučić. Premijer Albanije Edi Rama je pozvao Evropsku uniju da tokom ove zime i krize sa energentima na Zapadnom Balkanu ne ponove isto ponašanje kao tokom pandemije COVID-19. Dobro se sjećamo kako su zemlje Zapadnog Balkana na početku pandemije tada bile primorane da se okrenu Kini, Rusiji i Turskoj, zato što je Evropska unija gledala samo sebe. Pismeno ćemo se obratiti Briselu i bilo bi dobro da nam se pridruže i lideri Bosne i Hercegovine, Crne Gore i Kosova, da zajedno zatražimo financijsku podršku za nabavku energenata. Sljedeća zima će biti duga i možda najteža od Drugog svjetskog rata i za nas i za svijet. Bolje je da to preživimo zajedno nego podijeljeni. Bosne i Hercegovine nema među potpisnicama sporazuma jer nije članica inicijative. Žali zatim predsjedavajući vijeća ministara Bosne i Hercegovine Zoran Tegeltija. Jako sam tužan što uz ministra Nedimovića, njegove kolege iz Albanije i Sjeverne Makedonije, nije bio i ministar Košarac, da potpiše taj isti sporazum koji je Bosni i Hercegovini jednako potreban kao što je potreban i ovim zemljama. Tegeltija je na samitu prisustvovao bez odobrenja predsjedništva Bosne i Hercegovine, niti je predsjedništvu ponudio platformu za nastup u Beogradu. Toga ipak nije spriječilo da govori u ime države, ali ne afirmativno. Nije propustio priliku da kritizira BH vlasti, koje još nemaju saglasnost o pristupanju inicijativi Otvoreni Balkan. Predsjednik Vučić je svjedok, premijerka Brnabić, ministar Nedimović. Koliko smo pisama napisali mi iz Bosne i Hercegovine, ja, ministar, tražeći da nam osigurate snabdijevanje osnovnim životnim namirnicama da ne živimo. Hvala vam što ste nam to omogućili. Znate, u Semberi, u Lijevče polju, proizvodi se odličan paradajz. Semberija je jedva 100 km udaljena od Beograda, a Tirana skoro 700. A roba ta će sada brže stizati iz Albanije nego iz Semberije, zato što će naši kamioni stajati na granicama. Oni koji blokiraju to, oni ne čekaju na granicama. Oni nemaju taj problem. Problem imaju oni koji proizvode. Još jednom je zahvalio liderima Otvorenog Balkana za otvorena vrata prema Crnoj Gori i Bosni i Hercegovini, te dodao da će nastaviti ponavljati koliko je inicijativa važna za poslovnu zajednicu i građane Bosne i Hercegovine. I crnogorski premijer Dritan Abazović izrazio je očekivanje da će se i njegova zemlja uskoro pridružiti Otvorenom Balkanu, jer zemlje regiona, kazao je, moraju sarađivati i držati se zajedno. S druge strane, stav Kosova je da je to opasna inicijativa bez jasne vizije, te da zemlje u regionu trebaju ostati posvećene agendi Evropske unije i njegovanju transatlantskih odnosa. A dok Dritan Abazović boravi u Srbiji, u Crnoj Gori se razgovara o formiranju nove vlade. Na sastanku koji je organizovao Demokratski front, usaglašen je prijedlog sporazuma koji će voditi u pravcu formiranja nove vlade Crne Gore. Inače, Skupština Crne Gore izglasala je ranije nepovjerenje manjinskoj vladi sa premijerom Dritanom Abazovićem na čelu. Inicijativu za glasanje o nepovjerenju vladi ranije je podnijelo 36 zastupnika DPS-a, SDP-a, Socijaldemokrata, Liberalne partije i Demokratske unije Albanaca.
Primjena usmenog sporazuma Albina Kurtija i Aleksandra Vučića, koji je dogovoren u Briselu o slobodnom prelasku granice, ili, kako to u Srbiji kažu, administrativne linije između Srbije i Kosova, za sada se odvija bez problema. Problemi, međutim, postoje na drugim prelazima sa drugim državama. Za dva mjeseca ističe rok i za preregistraciju vozila, a tenzije kao da su tek djelimično otklonjene. Na prijelazu Jarinje na sjeveru Kosova već uobičajene scene. Jedni lijepe stikere na tablice, drugi ih skidaju. Tek jedna tabla ukazuje da se nešto desilo. Na njoj piše da to što oni sa kosovskim dokumentima mogu proći u Srbiju bez zadržavanja ne znači da je Srbija priznala kosovsku nezavisnost. I to je glavna vijest. Ne tabla, odnosno disklejmer, već činjenica da građani Kosova slobodno mogu ući u Srbiju i sa kosovskim dokumentima. A šta je sa onima koji imaju samo srpska dokumenta? Za njih jeste ključno pitanje da li sada, recimo, sa ličnom kartom Kosovska Mitrovica, srpskom ličnom kartom, ili Gnjilana, Priština i tako dalje, mogu da slobodno putuju južno od Ibra i mogu li da pređu preko Merdara, General Jankovića, Bele zemlje, Vrbnice, Morine, a ne samo preko Jarinja i Brnjaka. Aleksandar je napravio test sa ličnom kartom Republike Srbije, probao je izaći sa Kosova i ući u Sjevernu Makedoniju. Ovim mi nismo dobili uopšte nikakvu slobodu kretanja, već imamo uskraćivanje, kao i do sada, slobode kretanja naših građana, gde su oni meni na prelazu General Janković rekli da su to dokumenta paralelnih institucija i da ih oni ne priznaju kao takve i da ja sa tim dokumentima ne mogu ni da uđem, ni da izađem na tom prelazu. Kaže da sa ličnom kartom nije uspio ni u banci da otvori račun, niti bilo kakvu transakciju da izvrši. Postoji jedan broj državljana Srbije koji nema kosovska dokumenta. Kurti je u jednom nedavnom intervju kazao da je 3000 taj broj. Doduše je vrlo maliciozno i, ja bih rekla, vrlo opasno ih je nazvao ekstremistima, što nije tačno. Jednostavno, postoje građani koji imaju takve lične karte, nemaju kosovska dokumenta i koji nemaju nikakve veze ni sa kakvim ekstremizmom, nego su to dokumenta koje su imali sve vreme i koji se nisu našli u situaciji da su morali da, recimo, vade kosovska dokumenta. Vadit će ih ako budu morali, a sve manje onih koji imaju samo srpska dokumenta, kakav god odnos imali prema Kosovu. Bez njih ne mogu ni glasati, čak ni za srpsku listu, koja osvaja skoro 100% glasova. Ostaju još registracije, što isto ne ide baš lako. Tim njegovim narativom da su to tablice Slobodana Miloševića, apsolutno targetira sve građane koji imaju koji su imali KM tablice do sada, da su da kažemo, proistekli iz tog režima. Ne, mi smo ljudi koji su rođeni ovde na Kosovu, moj deda je rođen na Kosovu i koristili su i tada te tablice i sve ostalo. I od Miloševićeg režima pate i Srbi na Kosovu, kao što pate i Albanci. I mislim da takva poređenja upravo daju Srbima priliku za onaj srpski inat. Usmeni dogovor ostavlja prostor za različite interpretacije i primjene. U iščekivanju pismenog za Dnevnik federalne televizije iz Kosovske Mitrovice, Dejan Kožul. Ni tri godine od potpisivanja sporazuma između Autocesta Federacije i Gradske uprave Zenica nisu završeni tada utvrđeni projekti iz programa prijateljskog okruženja za mjesne zajednice Vraca i Donja Gračanica. Žitelji naselja Donja Gračanica tako čekaju rekonstrukciju lokalnih puteva i komunalne infrastrukture, suočavajući se sa nesaniranim posljedicama radova na izgradnji koridora 5C. U međuvremenu, dionica autoceste A1 Donja Gračanica tunel Zenica je završena. Izvođač radova nastavio na narednoj, a žitelji naselja Donja Gračanica umjesto najavljenog poboljšanja kvalitete života suočeni sa brojnim problemima. Ovdje su nelegalnim priključkom nas priključili na izlaz na A1. Znači, mi smo imali svoj postojeći most kojim smo se bezbjedno isključivali, uključivali. Znači, on je eliminisan, srušen i nije upotrebe. Idejna rješenja za puteve priključne koje su nam dali, znači nikad nisu realizovane, nisu nas priključili. Dijelu mještana je veliki problem i 110 kilovoltni dalekovod izmješten sa trase autoputa. Dođeš u čaši, oni žicu zategli, samo što nećeš i dimnjak. Možeš više graditi, sad da treba rekonstrukciju, adaptaciju objekta, ne možeš dobro dozvoliti. Sve je blokirano.
Pokušaj mještana dijela mjesne zajednice Donje Gračance da i kroz upravni spor osiguraju provedbu ovog sporazuma ostali su bez rezultata. Da li su na ruku sudije išle autocestama i firmi Džengis, to treba da se utvrdi. Znači, ja sam ponovo pokrenuo novu tužbu i imamo dokaze. I to relevantne dokaze koje možemo dokazati da je to kriminal. Nije prvi put da mještani Donje Gračance upozoravaju na uvjete u kojima žive nakon što je dijelom tog naselja prošla trasa koridora 5C. U januar ove godine, nakon njihovih protesta, pitali smo u autocestama šta je planirano u programu prijateljskog okruženja za ovo naselje. U odgovoru je tada navedeno da će izvođač radova osigurati trajno i kvalitetno rješenje prilaza stambenim objektima, uključujući i ove dijelove Donje Gračance. Nakon nedavnih protesta pitali smo investitora, između ostalog, kada će preuzete obaveze biti ispunjene. Odgovor do učenja ovog priloga nismo dobili. Kampanja važnija od izborne je ona koju provodi Udruženje Srce za djecu oboljelu od raka. Počeo je Zlatni septembar, a njihova kampanja je posvećena podizanju svijesti građana o najtežem izazovu sa kojim se susreću teško bolesna djeca i njihovi roditelji. Zlatan je bio i Bihać, grad čiji su stanovnici na malo drugačiji način pružili podršku svima koji se suočavaju sa opakom bolešću. Roditelji zajedno sa svojom djecom koja su izliječena sinoć su osvjetljenu Zlatnu vrpcu predali roniocima koji su u znak solidarnosti sa Zlatnom vrpcom u rijeci Uni ronili nekoliko stotina metara. Naravno, još je osjećaj kada znam da sam ja to sve proživio i da sada mogu davati podršku drugima, to je nešto jako prelijepo s vama. I za mene to znači da je neopisiv osjećaj. Iz Udruženja Srce za djecu oboljelu od raka kažu, s ovim gestom Bihać je i više nego zlatan. Svi oni divni ljudi koji se potrudili, dali svoje vrijeme, svoje resurse da postave i osvijetle onu divnu zlatnu vrpcu u rijeci Uni. Na taj način poslali jednu snažnu poruku djeci oboljelo od raka njihovim porodicama, da mogu računati na njih, da ih njihovi Bišćani i Krajišnici neće zaboraviti. Roditelji izliječene djece ističu da su međusobna podrška i razumijevanje veoma bitni u teškim trenucima. Izvor snage pronalaze upravo u svojoj djeci. Koliko god da nemamo te snage, a nemamo je, vjerujte, u nekim trenucima, moramo zbog djeteta. Znači, jer ona samo gleda u nas, pogotovo moja curca je bila mala kad se je liječila, nije bila svjesna šta se dešava, jedina sam joj ja bila utjeha, nada i sve. I znači, ja sam pronalazila svoju snagu u njoj. U tim trenucima preovladava vjera, nada, kad pogledate oči svoga djeteta i njihov osmijeh, kao da se to njima ne dešava, oni uliju tu neku snagu za dalje i vjeru dragog Boga. Dino, dječak koji je izliječen, svim onima koji sad prolaze ono kroz šta je i on sam prolazio, kratko poručuje. Nada je najbitnija i druženje sa ostalima i pomoć drugih je također jedna od najbitnijih stvari. Sarajevska filharmonija sezonu otvara večerašnjim koncertom za djecu Mala moćna muzika. Sezona je posvećena obilježavanju 100. godišnjice filharmonije oktobra iduće godine. Tim povodom pod motom Slušaj drugačije najavljen je bogat sadržaj poput programa na otvorenom, tradicionalne saradnje sa Muzičkom akademijom u Sarajevu te novogodišnjeg koncerta. Sarajevska filharmonija izvešće koncert filmske muzike, dakle neki od najpopularnijih songova iz nekih kultnih filmova. Kraj oktobra je rezervisan za nešto što se nikad nije uradilo u Narodnom pozorištu i sa Sarajevskom filharmonijom, ili takozvani Halloween party, Halloween koncert. U novembru već počinje, dolazi nam sjajni Aleksandar Benčić, trombonist iz Beograda. Još jedan veliki projekat za filharmoniju, projekat Wild Symphony, dakle djelo Dana Browna, inače autora knjige Da Vincijev kod, napravio je jednu slikovnicu koja se sluša za djecu. Tako da će to biti još jedan dječji projekt. Dodjelom nagrada najboljim animiranim ostvarenjima u Neumu je zatvoren 17. međunarodni festival animiranog filma NAF 2022. Rekordan broj prijava, filmovi autora iz svih krajeva svijeta i povratak sa online platforme na festivalska druženja pred publikom obilježili su ovogodišnje izdanje NAF-a.
Grand Prix ovogodišnjeg festivala otišao je u ruke čileanskog autora Huge Coverubiasa za film Zvijer, inspiriran istinitim događajem. Istražuje život tajne policijske agentice tijekom vojne diktature u Čileu, a osim glavne osvojio je i nagradu za najbolju glazbu. Svi filmovi su prikazani na otvorenom u blizini šetnice da bi bili dostupni široj javnosti. Interes lokalnog stanovništva i gostiju stvarno bio velik, što je lijepo za promjenu. Promijenili smo lokaciju malo bliže publici i prolaznicima, tako da čini se da je to bila uspješna odluka. U Neumu je boravila izraelska autorica Galija Osmo, nagrađena u kategoriji animacija Glina lutka za film Posljednja želja. Lutke i likovi su napravljeni od žice, njihov skelet, a tijelo im je popunjeno pjenom. Kreirala sam im i odjeću i sve ostalo. U filmu se pojavljuje njih 9 u 9 setova, koje sam također ja osmislila. Proglašeni su i najbolji filmovi u kategoriji 2D i 3D animacija, najbolja likovnost te najbolji studentski film. Bilo je baš dosta različitih filmova sa različitim temama i ja sam bila baš onako prijatno iznenađena i čak su mi studentski filmovi, ko da kažem, bili bolje od onog glavnog programa. Moj film je rađen u 3D tehnici kompjuterske animacije. Ima dva lika u dva scenarija. Radnja se odvija u vanjskom i unutarnjem dijelu sata s kukavicom. Dvoje zaljubljenih se sastaje tek kad sat otkuca pola noći, no jedna odluka mijenja sve. Cilj festivala je potaknuti mlade autore da se bave animiranim filmom. Stoga je i ove godine dodijeljena nagrada u čast Oskarovca Dušana Vukotića, a dobitnica je mlada ruska autorica Aleksandra Krivoluckaja za film Susret. Toliko u Dnevniku, poštovani gledaoci. U narednim minutama sport. Večeras s vama Dario Mehmedović. Hvala na pažnji i doviđenja.